Danas, 7. januara po novom, a 25. decembra po starom kalendaru, Pravoslavna crkva radosno proslavlja rođenje Gospoda i Spasa našeg, Isusa Hrista. Mir Božiji, Hristo se rodi. Vaistinu, Hristo se rodi. A kad se navrši vrijeme, posla Bog Sina svojega, jedinorodnoga, da spase rod ljudski. U to vreme iziđe zapovest rimskog imperatora Avgusta da se popiše sav narod u rimskoj carevini. Shodno tome, trebalo je svako da ode u svoj grad i tamo se upiše. Zato Josif Pravedni dođe s presvetom devom u Vitlejem, grad Davidov, jer su oboje bili od carskog Davidovog kolena. Kako se u taj mali grad sleže mnogo naroda, Josif i Marija nisu mogli da nađu prenoćište ni u jednoj kući, zbog čega su se sklonili u jednu pećinu gde su pastiri svoje ovce čuvali. U toj pećini rodi presveta deva Spasitelja sveta, Gospoda našeg Isusa Hrista. Rodi ga bez bola, kao što ga je i začela bez greha, od Duha Svetoga, a ne od čoveka. Ona ga sama povi u lanene pelene, pokloni mu se kao Bogu i položi ga u jasle. Dođoše i pastiri iz polja, upućeni od angela Božjeg, i pokloniše mu se kao Mesiji i Spasitelju. I čuše tada pastiri mnoštvo angela Božjih kako pevaju: slava na visini Bogu i na zemlji mir, među ljudima dobra volja. Za njima stigoše i 3 mudraca s istoka, vođeni čudesnom zvezdom. Oni novorođenom Spasitelju darovaše zlato, tamjan i izmirnu i pokloniše mu se kao caru nad carevima. Tako dođe na ovaj svet onaj čiji dolazak bi prorečen od proroka. Rodio se onako kako je bilo i prorokovano, od prečiste deve u gradu Vitlejemu, po telu od kolena Davidova, u vreme kada u Jerusalimu više nije bilo cara koji je bio potomak Jude, nego carovaše tuđin Irod. Kada je ljudski rod u svom ovozemaljskom hodu zašao u tamu, u mrak gde se nije znalo ko je ko i u kome čovek u čoveku nije brata video, tada je tvorac neba i zemlje iz svoje prevelike ljubavi poslao arhangela Gavrila u grad Nazaret, da najčistijoj i najdostojnijoj devojci Mariji, a preko nje i celom čovečanstvu, objavi radosnu i blagu vest izbavljenja i spasenja. Raduj se, blagodatna, Gospod je s tobom. Glasio je pozdrav kojim se otvorila drama novog stvaranja i novog početka. Videvši njenu zbunjenost, arhangel joj je rekao: ne boj se, Marija, jer si našla blagodat u Boga, i evo, začećeš i rodit ćeš sina i daćeš mu ime Isus. Kako će to biti kada ja ne znam za muža? Upita ona u svojoj detinjoj čednosti i čistoti. Arhangel tada Devi Mariji, ali i svima nama, otkriva veliku tajnu pobožnosti i odgovara: Duh Sveti doći će na tebe i sila Višnjega osenit će te. Zato i ono što će se roditi bit će sveto i nazvaće se Sin Božji. Čuvši ovo, prečista smerno odgovara: evo sluškinje Gospodnje, neka mi bude po reči tvojoj. Ona dakle nije rekla: evo sluškinje tvoje, arhangele, već evo sluškinje Gospodnje, jer zna da je on samo vesnik volje Božje, sluga Boga živoga, Boga kome je i ona svojim životom i celim svojim bićem izražavala svoju poslušnost u najpotpunijoj smirenosti. Pošto ova blagovest nije samo bila reč, već, kao i svaka Božja reč, Božje delo, prisno Djeva Marija je, nakon 9 meseci, kao najčistiji izvor u kome se Bog ogledao, rodila sina, svoga prvenca, bogomladenca Hrista, besmrtno sunce i istočnika našeg spasenja. To radosno viđenje mi i danas proslavljamo, ali ne samo kao istorijski događaj, već pre svega i iznad svega kao rođenje Boga u nama, u našim srcima. Slavimo dakle večnog Boga koji se rađa u vremenu, onoga
koji se ovaplotio u ljudsko telo i došao da uništi carstvo smrti, da bi nas od nje izbavio, pokazao put spasenja i konačno priveo Bogu. Okrenimo i mi danas lice ka Bogomladencu Hristu i odlučno pođimo ka gori Tavorskoj, gori našeg preobraženja i spasenja. Neprestano se otvarajmo ljubavlju prema Bogu i bližnjima, praveći i pripremajući kolevku za Bogomladenca Hrista, koji se radi svih, a ne samo radi nas, rodio, stradao, na krstu raspet, pogreben bio i vaskrsao. Znajmo da se bez ljubavi prema Bogu u nama ne može roditi ni ljubav prema bližnjima, ljubav kojom nas je Gospod voleo i kojom nas još uvek voli. Samo tako postupajući, doživećemo radost ovog velikog praznika, praznika anđela i ljudi, neba i zemlje, i tako osvetljeni i prosvetljeni moći jedni drugima posvedočiti istinu Bogorođenja. Rođenjem Tvojim, Hriste Bože naš, zasija svetu svetlost razuma, u kojoj oni koji se zvezdama klanjahu, od zvezde naučeni behu da se poklone Tebi, suncu pravde, i da poznaju Tebe sa visine istoka. Gospode, slava Ti! Mir Božji, Hristo se rodi.